Atmosfera na Banjalučkoj tvrđavi Kastel prve večeri Jelen Demo Festa bila je sjajna. Sedam demo bendova izborilo je plasman u finale festivala. Nakon takmičarskog dijela publiku su zabavljali njemački Gentleman i crnogorski Husi. Bogat program i nezaboravno druženje posjetioce očekuje i u narednim danima. U Domu omladine u Banjaluci otvorena je izložba fotografija Senke zvuka, čime je festival izvanično počeo. Senke zvuka obuhvata 26 radova. Fotografije su nastale na koncertima u Srbiji i regionu. Ima radova gde sam fotografisao koncerte u Beču, u Trstu, u Zagrebu, u Beogradu. Tako da ima od domaćih do stranih izvođača. U sklopu Jelen Demo Festa održava se i Pop Art Market na kojem se predstavljaju stvaraoci unikatnih predmeta. Par nekih novih cekera i ogrlice i broševi od Fimo Mase i ogrlice na linoleumu, oslikan linoleum. To su neki prvi radovi koje sam ikad počela raditi, ali nisam jako dugo, kako sam otkrila Fimo Masu, sa linoleumom se nisam puno bavila, pa sam u zadnje vrijeme nešto se ponovo tome vratila nekako tom ručnom oslikavanju. Organizatori su i ove godine mislili na posjetioce, kojima je na raspolaganju besplatan taksi prevoz. Organizovana je i akcija prikupljanja i recikliranja otpada koji nastaje za vrijeme festivala. Tokom tri dana Jelen Demo Festa nastupit će 40 bendova, bit će dodijeljeno i 6 nagrada.